Poštovani gledalci, u nastavku večerašnjeg sportskog magazina televizije Zenica najavit ćemo jednu sportsku manifestaciju koja će se održati 11. oktobra u Zenici. Naime, Udruženje građana Zenički polumaraton 11. oktobra organizuje zanimljivu sportsku manifestaciju. Više detalja što nas očekuje u Zenici saznaćemo od gospodina Zijada Imamovića, predsjednika Udruženja građana Zenički polumaraton, kome želimo dobrodošlicu u našu emisiju. Bolje vas našao i pozdrav u ime Udruženja građana Zenički maraton. Mi smo ove godine, evo po treći put, imamo namjeru u stvari organizirati, već su pripreme dobro poodmakle, treći Zenički maraton, odnosno polumaraton i još dvije trke na 10.000 i na 5.000 metara ulicama Zenice. Naša intencija i od samog osnivanja bila je u stvari da poput gradova slične veličine u Evropi imamo ulične trke koje će u stvari biti ne toliko sportski događaj koliko će to biti događaj koji će ljude ponukati da se bave sportom i da možda usvoje jedan drugačiji način života od ovoga kojeg mi većinom živimo. Ljudi uglavnom danas žive po kancelarijama, odnosno i rade po zatvorenim prostorima i žive u zatvorenim prostorima, slabo se bave bilo kakvim vidom fizičke aktivnosti i to nam je otprilike bio onaj glavni cilj kad smo se osnivali. Gospodin Imamoviću, rekli ste treća godina, zaredom organizujete ovu manifestaciju. Ove godine jedna nova trka 10 km, tu je gradska trka, kako ste je nazvali, 5 km, i ovaj polumaraton 21 km. Očekujete učešće mnogih gostiju ovdje najavili, rekli ste na ovoj pres konferenciji, očekujete goste iz Kine, Amerike, Turske, zemalja regiona. Čini mi se po najavama gostiju, čuje se za taj Zenički maraton, već se saznalo u zemljama okruženja i u regionu. Pa, općenito se ovdje stvara jedna ekipa, rekao bih, skoro da je to jedan mali pokret koji sve više raste, pokret trčanja ulicama i svog grada i grada nekih drugih ljudi, ne samo ovdje u Bosni i Hercegovini, nego i u susjednim zemljama, pa i u nekim drugim zemljama, čak i na drugim kontinentima. Naša osnovna ideja jeste da pogotovo u Bosni i Hercegovini i naši ljudi, naši članovi našeg udruženja učestvuju na trkama u Bosni i Hercegovini, također da imamo i klubove iz Bosne i Hercegovine koji učestvuju kod nas. To je još jedan vid, mislim, integracije zemlje, jer kad vi odete negdje u neki grad, recimo u Banja Luku ili ne znam, bilo koji drugi grad koji organizira ovako, ima Šujica, recimo, i oni organiziraju isto polumaraton, onda uradite nešto što velika većina ni tih građana ne uradi, a to je da nogom prođu faktički svakim kutkom i svakom ulicom tog grada. To je jako bitno, a pogotovo je bitno što to rade ljudi koji nemaju nikakva ni politički ni bilo kakav drugi angažman koji bi mogao dovesti do određenih tenzija i tako dalje, nego je ovo čisto jedno građansko, da kažemo, i sportsko-rekreativno druženje koje može samo biti na dobrobit svima nama. Eto, to je još jedan, možda čak i od glavnih ciljeva što smo mi osnovali ovo udruženje. Gospodin Imamović, uspostavili ste saradnju sa sportsko-rekreativnim klubom Trk iz Banja Luke, doći će taknuti njihovi članovi da učestvuju na Zeničkom trećem polumaratonu, ali evo pomoći vam i u ovoj tehničkoj organizaciji, ali tako? Hoće, Trk Banja Luka je jedna organizacija koja nije dugog vijeka, odnosno oni su se nedavno osnovali, međutim osnovali su se uz zaista jednu jaku finansijsku podršku i u tom smislu imaju ciljeve slične našima. Njihovi ciljevi se ne zasnivaju samo na razvoju trčanja u Banja Luci, nego i rekli su da će pomagati koliko god mogu o razvoju trčanja u drugim dijelovima Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući njima mi ćemo ove godine imati jednu kombinaciju mjerenja vremena elektronskim čipovima, što je za nas jako bitno. I tu ćemo, znate kako ono ide, nešto dobijete onako kao gratis, nešto
se plati. Uglavnom, uspostavlja se jedna saradnja koja je jako bitna za nas i za ubuduće i mi smo spremni idućih godina da i mi njima pomognemo kad u neko doba budemo u mogućnosti da tu pomoć pružimo. Gospodin Mamović, 11. oktobar, 10 sati, ispred Robotne kuće Bosna. Ima li ograničenja starosne dobi, ko može, ko ne može učestvovati? Čini mi se vaš slogan, evo na ovim propagandnim materijalima, jeste ko može nek trči, ko ne može nek hoda. Može li ovo biti jedan poziv za naše sugrađane da se oprobaju, ne baš u ovoj trci 21 km, možda na 5 km, pa da prohodamo? Pa na 5 km to je svakako poziv ide prema svim građanima iz Zenice i prema drugim ljudima koji mogu čak tu učestvovati, roditelji sa djecom u kolicima i tako. Dakle, ovo je jedan porodični događaj. Ja sam možda zaboravio ili je malo vremena bilo na preskonferenciji da kažem da ćemo mi imati jedan kutak i za najmlađe. I najmlađi će tamo također imati priliku da učestvuju u nekim svojim igricama, da i oni daju svoj obol ovome što sad radimo. Za njih smo pripremili također neke nagradice i tako to. Uglavnom, kao što sam rekao na početku, ovo nije čisto sportski događaj, ovo je događaj koji bi trebao da okuplja čitavu porodicu, odnosno ljude našeg grada. Bezbjedonosnom aspektu poklanjate veliku pažnju. Na preskonferenciji bila i predstavnica Ministarstva unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona. Znači, niko ne treba da brine. Pripadnici MUP-a će se uključiti aktivno u organizaciju ove manifestacije. Pa mi smo od već duže vrijeme u kontaktima sa predstavnicima MUP-a. Mi smo uputili blagovremeno, malo je reći blagovremeno, dakle prije par mjeseci smo uputili zahtjev za pružanje ove vrste pomoći za regulisanje saobraćaja na onaj najbolji način kako to stručnjaci iz MUP-a odluče da treba. I mislim da je to jedan od najvažnijih aspekata ovoga što radimo u nedjelju. I smatram da su naši ljudi iz MUP-a sposobni da to urade na najbolji način, jer će od toga zavisiti koliko ćemo imati takmičara i učesnika i narednih godina, jer će se proći da je Zenica jedno mjesto sigurno za održavanje ovakvih trka i ovakvih manifestacija. Gospodin Mamović, za kraj, evo, lista učesnika nije konačna, može se prijaviti na sam dan održavanja trke. Gdje su to mjesta gdje se naši građani mogu prijaviti, na koji način, evo, do naredne nedelje, ukoliko neko želi da se prijavi? Znači, prijave traju trenutno online na našoj web stranici, a u fizičke prijave, znači preuzimanje startnih brojeva i preuzimanje majica će se dešavati u petak ispred Robne kuće Bosna i u subotu u shopping centru Đelanović. To ćemo imati vremenski od 10 do 2 ili 3 sata. Imat ćemo svoj štand koji će biti prilično vidljiv, tako da svi oni koji su zainteresirani mogu doći i izvršiti prijave na neku od trka koja ih najviše zanima. Još samo da kažem, ova trka na 10 km, ona nam je prilično zanimljiva. Ona je prilično zanimljiva i drugim takmičarima, zato što je to jedan prijelaz između 5 i 21. Znači, imate ljude koji mogu otrčati 5 km, opet malo im je ovo prevelik zalogaj, ona je na 21, tako da smo uveli ovu desetku i mi je zovemo desetka u cijeloj i imamo dobar interes za tu trku, tako Maja, pa ćemo onda u saradnji ovdje sa našim srednjeprugašima i dugoprugašima, mislim da ovo uspjeti organizovati kako treba. Gospodin Mamović, hvala vam na ovom gostovanju u našem sportskom magazinu. Evo, sigurno nas očekuje jedna lijepa, zanimljiva sportska manifestacija u mjesecu oktobru u Zenici. Ja vam želim da organizujete ovaj treći i da organizujete još bar 300 ovakvih zeničkih polumaratona, pa ćemo imati onda još više o čemu da pričamo. Hvala vama i hvala RTV Zenici što nas podržava u ovim naporima. Mislim da nam je to zajednički interes. Da, hvala još jednom.